Na gradskom stadionu u Subotici fudbalerke Spartaka pobedile su Miškolc s rezultatom 2-1. Prvi gol za Spartak postigla je u 29. minutu nova igračica iz Amerike Amy Phillips uz asistenciju Marije Radojčić. Claire Murphy je za domaće pogodak dala u 81. minutu igre, dok je mrežu Spartaka zatresla autogolom Sara Pavlović. Drugi deo sezone Superlige za fudbalerke startuje 17. marta, kada će Subotičanke gostovati ekipi Mašinac Trace iz Niša.